PDP i Partija ujedinjenih penzionera radit će na poboljšanju položaja najstarije populacije stanovništva, rečeno je nakon potpisivanja sporazuma o saradnji. Položaj penzionera mora biti bolji, kategorični su u PDP-u. Jasno je da Partija ujedinjenih penzionera podržava i politike PDP-a kada je u pitanju borba protiv korupcije, kriminala, jačanje ekonomije, nove investicije, demografska obnova i sve ono što Republiku Srpsku treba da čini snažnom i razvijenom zemljom. I u narednom periodu ćemo i politički i organizacijalno raditi na implementaciji ovog sporazuma koji smo danas potpisali. Moram biti iskren i reći da me inspiriše ta činjenica da se rekli da je još jedan od podstreka da našu saradnju nastavimo, koaliciju osnažimo, jesu naši rezultati koje imamo u Banja Luci. Meni kao mladom čovjeku to mnogo znači, dobiti podršku najmudre generacije, generacije sa najviše iskustva. Cilj Partije ujedinjenih penzionera jeste da opet budu parlamentarna stranka u Republici Srpskoj. Smatraju da će dobre rezultate postići u saradnji sa PDP-om. Mi vjerujemo ovoj strukturi PDP-a, upravo na primjeru gospodina Draška Stanojukovića. Sve što je obećano, sve je urađeno. Svi komentari koji idu u drugom pravcu nisu realni i zlonamerni su. Prema tome, mi ostajemo kod svoje krilatice da se zajednički borimo za socijalno odgovorniju i pravednije društvo. Predstavnici penzionera zadovoljni su onim što je za njih urađeno u Banja Luci. Status im je, kažu, poboljšan otkad je gradonačelnik Draško Stanojuković.